Na stadionu Pirota stari rivali Travnik i Sarajevo odigrali su utakmicu u ozračju s različitim ambicijama. Travničani u borbi za opstanak, a Sarajevo u borbi za naslov prvaka. U 8. minuti Helvida je pokušao nakon kornera Dudića. 2 minute kasnije odlučan šut Stojčeva i još bolja odbrana Nurkovića. U 18. minuti Jajalo pokušava i slobodnog udarca, no uspio je to odbraniti Nurković. I onda u 22. minuti velika greška Puzigače koju kažnjava Nervin Marupa za 1-0. U finišu prvog poluvremena 100% šansa za Sarajevo. Puzigača najprije pogodio stativu, a onda Bilbija promašio praktički prazan gol. Tek što je počelo drugo poluvrijeme, tačnije u 50. minuti, crveni karton dobio Dupovac, a nakon tog slobodnog udarca šut Dudića zaustavio Bandović. I kada se činilo da će Travničani iskoristiti brojčanu prednost na terenu, u 60. minuti Stojčev je asistirao za Krstu Velkoskog koji postiže svoj 5. gol u Premier ligi. U 78. minuti Sarajevo vodi sa 10 igrača, Puzigača je šutirao, Nurković odbio u prečku, a Miloš Stojčev poslao loptu u mrežu za 1-2. 3 minute kasnije, nakon kornera Jajala, Nemanja Bilbija je zaboravljen i bilo je to 1-3. Konačnih 2-3 u 83. minuti postavio je Elvis Sadiković nakon centaršuta Dudića. Ova utakmica protiv Sarajeva došla nam je malo u teškom periodu kada smo izgubili 4 igrača, što zbog povreda, zbog kartoniranja. Međutim, šta je tu je, čestitam Sarajevu, zaslužena pobjeda. Dogovorili smo se na poluvremenu, znači da zaigramo malo ofanzivnije, da imamo ono što sam rekao i prvo poluvrijeme, da imamo tu mirnoću, i mislim da se drugo poluvrijeme to apsolutno isplati. Sa 10 igrača zabiti 3 gola, mislim da je to veliko.